Boško Stanisavljević je bivši privatnik iz Nove Pazove sa dugogodišnjim preduzetničkim iskustvom. Od novog modela komorskog sistema očekuje da obećanja ovog puta neće biti izneverena. Kako god da se komora organizuje na nov način ili reformiše, neće biti mnogo značajno ukoliko privreda i privrednici ne osete da je to njihova asocijacija koja zastupa njihove interese u prvom redu u odnosu sa javnim sektorom. Jačanje komorskog sistema sa privrednicima su neophodni radi boljeg zapošljavanja kao i pokretanja posla. Očekujem ja kao i svi ostali koji su iz neposredne privrede i proizvodnje da nastupe promjene koje će preduzećima koje se bave proizvodnjom doneti neki boljitak. Marko Čadeš, predsjednik Privredne komore Srbije, predstavljajući novi koncept uređenja komora, izjavio je da se radi o efikasnom sistemu privrede. Imamo partnere sa kojima to radimo, to je Privredna komora Austrije koja je naš glavni mentor u reorganizaciji komorskog sistema. Dakle, sa Privrednom komorom Austrije radimo na razvijanju usluga, na razvijanju onoga što ćemo ponuditi, servisa što ćemo ponuditi privredi. Đorđe Božić, predsjednik Sremske privredne komore, je rekao da su određene promjene prilagođavanja privrede sa Evropskom unijom počele i dogodine očekuje primjenu novog zakona o komorama. Ovo je kao jedan putokaz saradnje ne samo ovih naših komora koji će sutra biti jedinstven komorski sistem, nego praktično jedna realna i adekvatna pomoć privrednim društvima. Delegacije Privredne komore Srbije i Sremske privredne komore pre sastanka u Staroj Pazovi boravile su u privrednom društvu IGB u Inđiji, a obišli su i razgovarali sa rukovodstvom u proizvodnom pogonu Art Invest DOO Stara Pazova.